Optički skener, čiji je cilj svođenje broja izbornih malverzacija na minimum, imali su priliku testirati i građani u Tuzli, koristeći testne glasačke listiće. Jeste li zadovoljni? Je li jednostavna procedura? Jednostavno, bolje nego ono prije što je bilo. Vrijedilo je danas doći i probati? Pa vrijedilo je, ja sam tu blizu i čitavo moje biračko mjesto će glasati na ovaj način, tako da sam došla upravo zbog toga da probam, da vidim da li ćemo se snaći. Dosta transparentno u odnosu na dosadašnji sistem koji je davno kontaminiran i vjerujem da će još pogotovo na općim izborima za 2 godine biti u svom najvećem dometu. Simulacija glasanja je organizovana kako bi građani bili upoznati sa novom metodom glasanja. Iako su listići testni, njihov izgled i forma prati oficijalne listiće koji će se koristiti na lokalnim izborima ove godine. Da na dan izbora ne vide ovu tehnologiju po prvi put, da vide da to nije ništa komplicirano, da im samo dodaje jedan nivo integriteta, odnosno jedan nivo osiguranja njihovog glasa, da se ništa neće dogoditi ni u prebrojavanju, ni u transportu, budući da se direktno prenosi rezultat. Ovako će izgledati glasački listić za kandidate stranaka za gradska, odnosno općinska vijeća. Ono što je novina da kockice pored moraju u potpunosti biti popunjene ovom posebnom specijalnom olovkom. Maksimalno možemo glasati za 3 kandidata. Ukoliko glasamo za 4, u toj situaciji samo stranka dobija glas. A ovako će izgledati glasački listić za gradonačelnika, gdje također ovom specijalnom olovkom popunimo kompletnu kockicu i glasamo samo za 1 kandidata. Potom idemo prema skeneru, ubacujemo svoj glasački listić u skener koji prepoznaje QR kod i naravno ove kockice, odnosno linije, i naš glasački listić ulazi u skener. Time smo završili svoju građansku dužnost. Meni je drago što su iz USAID-a organizovali ovakav vid, testni vid, znači glasanja, a posebno što se veliki broj naših građana odazvao na ovu simulaciju glasanja putem optičkih skenera, kako bi naši građani uvidjeli da glasanje putem optičkih skenera apsolutno nije komplikovano. Na području grada Tuzla 6. oktobra građani će glasati na 32 biračka mjesta u osnovnim školama Bačanska Malta, Novi grad Slavinović i gimnaziji Meša Selimović. Podsjećamo da je centralni birački spisak zaključen 22. augusta 2024. godine. Za lokalne izbore u oktobru ukupno je upisano 3.400.204 birača u Bosni i Hercegovini, saopćeno je iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine.